Ilić na Juan Torenu. Brani se neverovatno Jovović. Brani se na drugoj strani Đaneli. Pa Uroš jednom rukom. I još traje ovaj poen. Diže Juan Torena za Zajceva. I još se igra. Poen svetskog šampionata do sada. Kakav poen. Stigao je ovo Neven Majstorović. Ne, nemam reći, stvarno. Na kraju Atanasijević poentira.